Dobro večer, poštovani gledaoci. Evropski zastupnik i bivši istarski župan Ivan Jakovčić održao je govor u federalnom parlamentu. Jakovčić je govorio o euroreformama, ali poručio: neka živi Bosna i Hercegovina. Ugledni zastupnik u Evropskom parlamentu Ivan Jakovčić, koji na čelu istarske delegacije boravi u posjeti predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, obratio se zastupnicima tog doma danas na sjednici. Jakovčić, kojeg je predsjedavajući predstavničkog doma Edin Mušić predstavio i kao dokazanog iskrenog prijatelja Bosne i Hercegovine, inicijator je Evropske rezolucije o Srebrenici izglasane 8. jula prošle godine. Na nama je da promijenimo povijest Zapadnog Balkana, opterećenu ratovima i stradanjem, te učinimo više za naše građane. Različitost je naša snaga i to može postati pobjednički slogan u Bosni i Hercegovini, kazao je Jakovčić, koji je u bogatoj karijeri dugo obavljao i funkciju istarskog župana. Prema njegovim riječima, Evropska unija treba Bosnu i Hercegovinu i ona može postati svjetionik Evrope, a on koji je cijeli život posvetio mirenju različitosti došao je, kaže, da pomogne izgradnji Bosne i Hercegovine. Otvorit ću najveću bocu šampanjca i biti najsretniji čovjek na planeti ako doživim da i posljednja zemlja Zapadnog Balkana postane članica Evropske unije, rekao je Ivan Jakovčić. Opozicioni lideri iz RS-a u Beogradu su održali preskonferenciju s kojoj su poručili da će tužiti sve one koji su prema Dodikovom nalogu širili laži o njima. Razlog zašto smo došli na konferenciju u Beograd je upravo nevjerovatna količina laži, poluinformacija i dezinformacija koja je velikim dijelom plasirana upravo iz Beograda i preko beogradskih medija. Mi ćemo u skladu sa zakonom o informisanju koji reguliše ovu materiju u Republici Srbije, on je drugačiji od zakona koji egzistira u Republici Srpskoj, mi imamo zakon o kleveti, a nemamo zakon o javnom informisanju. Mi ćemo naravno preduzeti radnje sa namjerom da se istina utvrdi. Naša politička borba se nastavlja i dalje, jer smatramo to je naša obaveza, da su nas građani izabrali. Mi ovdje predstavljamo 45% glasova građana Republike Srpske na prethodnim izborima. Čak za pojedinačne nivoje smo dobili podršku i veću za srpskog člana predsjedništva i za predsjednika Republike Srpske. Nova afera Papak u RS-u je na pomolu. Ovog puta prelazi se iz opozicije u poziciju. Najavljuje sam Milorad Dodik, koji očekuje prelaske iz redova SDS-a. Evidentno je da je SDS u izborima dobio 24, ta grupacija je dobila 24 poslanika. Danas imaju 18 ili 19, ne znam koliko. Od toga nisu svi iz SDS. Tako da SDS danas ima manji broj ovih poslanika nego što je imao u prošlom sazivu Narodne skupštine, i to govori o debaklu politike koju on vode. U SDS-u imamo razgovore, odnosno inicijativu određenog broja ljudi, mislim da je preambiciozno da ja vam kažem koje se imena, ali u suštini oni isto već znaju ko su. Zastupnik u državnom parlamentu Senad Šepić odgovara onima koji za njega traže stranačke sankcije. Jedan od prozvanih prošle sedmice, Amir Zukić, neće da odgovara na Šepićeve napade. Nakon što je kantonalni odbor SDA Unsko-sanskog kantona zatražio preduzimanje unutar stranačkih akcija protiv zastupnika SDA u državnom parlamentu Senada Šepića, zbog izjava u centralnom dnevniku reagirao je i sam Šepić. Šepić u izjavi za Face tvrdi kako su se protiv njega okrenuli ljudi koji nemaju izborni kredibilitet s proteklih izbora. Dakle, govorio sam o principu da oni koji budu na listama i dobiju povjerenje ljudi trebaju voditi procese, a oni kojima narod ne dadne povjerenje ne mogu imati glavne funkcije i određivati o narodu. U tom smislu, primjer, u Ukrajini sam ja, od svih kandidata SDA i svih drugih stranaka na izborima 2014. godine, dobio najveći broj glasova. Iz SDA sa mnom su na listama bili ponuđeni narodu i Šemsudin Dedić, Amir Avdić i Asim Kamber. Sva trojica su izgubila, nije ih podržao narod, a ja sam pobjedio i dobio mandat u parlamentu. Potom je vrh stranke unutra stranačkim obračunima mene istisnuo iz svih organa, a Dedića imenovao za ministra u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa onda podpredsjednika SDA BiH i člana glavnog odbora SDA BiH, zatim i predsjednika kantonalnog odbora SDA Unsko-sanskog kantona. Šepić ističe kako danas takvi ljudi vode kantonalni odbor i moraju vratiti vrhu SDA milostinju za pozicije, tako što ruše uspješne ljude kojima je narod dao povjerenje. Kontaktirali smo i generalnog sekretara SDA Amira Zukića, koji je na ove optužbe odbio dati bilo kakav komentar uz poruku: ne gledaj šta kaže, već ko kaže.
Američka ambasadorica i zamjenik asistenta američkog državnog sekretara upozorili su na stanje reformskih procesa i probleme sa izbornim zakonodavstvom. SAD ni u kom smislu nije organizirao posljednje proteste u Banjoj Luci, istakla je ambasadorica Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack. SAD širom svijeta su uvijek zagovarale slobodu izražavanja, to je osnova naše demokratije i vjerujemo da je jako važno da demonstracije se dese, da moraju biti mirne i to jesmo vidjeli u subotu. Jesmo zabrinuti što je bilo neke jake i nekorisne retorike. Mislim da se sve ovdje u Bosni i Hercegovini mora fokusirati na izgradnje zajedničkog društva i napretku, a ne na stvaranje podjela. Neću komentirati pojedinačne izjave, ali mislim da znate o čemu govorim. To je istina za svake proteste. Biće ljudi koji će govoriti stvari koje nisu dosljedne u skladu sa međunarodnim standardima, ali ono što je opet važno je da ljudi slobodno govore o ono što očekuju. Evropska unija već dugo upozorava na to da Bosna i Hercegovina ima velike probleme s nezaposlenošću mladih, a sad na to upozoravaju i Sjedinjene Države. Mi gubimo borbu, gubimo tu bitku i postoje znakovi da se zaista to i dešava, postoje stvarni pokazatelji da mi tu bitku gubimo. Dakle, to je visoka stopa nezaposlenosti mladih, najviša u Europi. I, nažalost, ekonomski rast je spor. Veliki je odliv mladih, odlazak mladih ljudi i veliki broj mladih ljudi odlazi. Postoje i druga pitanja, to su novi problemi koja nismo imali možda prije 20 godina. To su pitanja poput stranih, dakle osoba koje idu na strana ratišta i problemi sa ekstremizmom. Dakle, to su problemi, ako se ne rješavaju, oni se ne rješavaju samo od sebe, će biti samo gori ukoliko ne budemo radili na njima. Pomoćnica američkog državnog sekretara Victoria Nuland je u video poruci BH političarima poručila da se moraju početi ponašati odgovorno, a posebno prema građanima Mostara. Pomoćnica američkog državnog sekretara za evropske i euroazijske poslove Victoria Nuland poslala je specijalnu video poruku bosansko-hercegovačkim političarima povodom održavanja konferencije BiH 2020. U svojoj poruci poručuje kako je neophodno da nastave raditi na započetim reformama. Nije tajna da je Bosna i Hercegovina već dugo zemlja u kojoj je korupcija zaustavila reforme i obogatila političare na račun njenih građana. Danas apeliram na političke lidere i građane Bosne i Hercegovine da počnu sarađivati umjesto da budu rivali, da pokrenu napredak i razvoj, da prigrle politiku inkluzivnosti s ciljem stvaranja novih radnih mjesta, dolaska investicija i poštenih poslovnih praksi ljudima u ovoj regiji. Na jesen političari moraju osigurati da se lokalni izbori održe u svim općinama, uključujući i Mostar, čim je građanima onemogućeno da glasaju još od 2008. godine. Fundacija Dogs Trust uručila je vrijednu donaciju Veterinarskom fakultetu, koja će doprinijeti boljoj brizi za životinje. Jedna od najvećih svjetskih organizacija za brigu o psima, Fundacija Dogs Trust, u okviru svoje podrške provođenju zakona o zaštiti i dobrobiti životinja u Bosni i Hercegovini i trajnom rješenju problema pasa lutalica, dodijelila je Veterinarskom fakultetu u Sarajevu donaciju u iznosu od 91.242 konvertibilne marke, a sve u cilju podizanja kapaciteta veterinarske struke i unapređenja dobrobiti životinja. Nove prostorije i oprema nabavljeni ovim sredstvima će poboljšati dobrobit pasa, ali i unaprijediti usavršavanje za stručnjake i edukaciju za studente. Zadovoljni smo partnerstvom sa ovim fakultetom kojim se osigurava izgradnja kapaciteta veterinarske struke širom zemlje, koji mogu pomoći svojim zajednicama u rješavanju problema pasa lutalica na održiv i trajan način. Donirana sredstva iskorištena su za izgradnju novih, obnavljanje i uređivanje postojećih prostorija, te za nabavku nove i modernije opreme koja će olakšati i unaprijediti proces njege pacijenata tokom i poslije operacija. Nastavit ćemo dalje da unapređujemo naše kapacitete, da budemo prepoznatljivi, a u sklopu onoga što radi Dog Trust zajedno sa vladom kantona, mislimo da je došlo vrijeme da veoma brzo, efikasnije, racionalnije, jeftinije da radimo na kontroli napuštenih pasa. U aktivnosti koje provode Fundacija Dog Trust i Veterinarski fakultet aktivno se uključila i vlada kantona Sarajevo koja podržava njihov rad. Toliko u 8 u 8, poštovani gledaoci. Mi se vidimo ponovo u 10 sati. U nastavku slijede Crna Guja i Pablo Escobar. Ne minuti kamera.